We would now like to introduce
Hafiz Aziz Alili. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji žive i umiru
sa istinom. Drage braćo, poštovane i cijenjene sestre, dragi gosti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaista, pućujem dovu Allahu Dželešanuhu. Zahvaljujem Allahu Dželešanuhu na ovako predivnoj noći koju nam je podario na ovom mjestu, daleko od Americi, daleko od naše domovine Bosne i Hercegovine. Ovdje u dalekoj Americi da se prisjetimo našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Hvala Allahu Dželešanuhu na tome što nas je učvrstio i ovdje i uputio nas da idemo stopama našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ja ću kratko, samo želim da uputim riječi dobrodošlice prije svega našem dragom i uvaženom gostu Hafizu Azizu Aliliju, njegovom sinu Ahmed Alili, zatim našem Hafizu Nerminu Spahiću, mom kolegi, zatim Hafizu Jahja Abazi, našem dragom gostu također Mađidu Abazi, kojeg ćemo čuti malo kasnije. Naravno, mojim kolegama i našim glavnom imamu Međusa Ismet, Hadži Ismet Efendi Zeniloviću, mom kolegi Hasiću, Efendiju Muhammede Hasiću, zatim doktoru Arasu Konihođiću i mojim kolegama, čini mi se ja sam im vidio da su tu, pristigli su Eldin Efendija Suša i Eldar Efendija Malkić. Ja vam želim da se osjećate ugodno i nadam se da ćete se osjećati ugodno večeras. Da će vam biti prelijepo i predivno i ja vam to želim u ime Allaha Dželešanuhu. Uz ove naše dragi goste koje smo nabrojali, molim Allaha Dželešanuhu da vas nagradi za vaš dolazak ovdje, za vaš trud i za vašu ljubav koju pokazujete ovdje i u ovoj dalekoj Americi prema našem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Selam alaikum. Da je sve najbolje
Ja vas pozivam sve da u ovakve manifestacije ulažete i svoj trud i
danas ima ovdje još nekakvih skupova, ali naravno, vi ste, braćo i sestre, ovdje odabrani, izabrani skup. Vi koji ste došli da čujete, da slušate riječi Allaha Dželešanuhu, riječi Kur'ana Kerima, iz usta jednog od najčuvenijih hafiza, u svakom slučaju najčuvenijeg hafiza sa našeg balkanskog prostora, Hafiza Alija, koji je pronio glas onama u cijelom islamskom svijetu. I zaista svaka pora da treperi slušajući taj glas Kur'ana. I bez obzira što ne razumijemo značenje onih koji ga ne razumiju, osjećamo treperenje naše duše i zadovoljstvo naše. Jer, među ostalo, jedan od smisla Kur'ana je i ta melodija, posebna muzika. I naše nastojanje sa ovom parolom, divnom parolom, selam ja Rasulullah i selam ja Muhammed, alaih selam, no selam, treba dodati alaih selam kada se izgovara ime Allaha poslanika, jer to Allah Dželešanuhu od nas traži. U Kur'anu se kaže inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allah i meleki njegovi donose na njega salavat i selam. Zato ovi koji vjerujete i vi donesete na njega salavat i selam. Dužni smo iz ljubavi prema njemu, iz poštovanja prema njemu, iz naše obične islamske kulture, našeg edeba, našeg ahlaka, našeg kontona, nakon što se izgovori ovo ime kazati alaihi salam ili alaihi salatu wasalam ili sallallahu alaihi wa sallam ili neki od drugih salavata. Kako to naša lijepa dječica lijepo proučiše u ovoj ilahiji. Nemojmo se libiti, time pokazujemo ljubav prema njemu, a Allah je samo nas i zadužio time, da kažemo, jer kaže sallu alaihi wa sallim u testima. Dakle, obaveza, imperativ, donesite na njega salavat. Obaveza nam je to, da na njega donesemo salavat. Kako se spomene ime Muhammed, misleći na poslanika, treba kazati alaihi salam, taj nam je to, ili alaihi salatu wa sallam, ili sallallahu alaihi wa sallam. Braćo moja draga i sestra, Islam je naš put, Islam je naše opredjeljenje. I gdje god bili i živjeli, Islam nosimo u srcu. I trebamo pokazati da je to naše opredjeljenje svjesno, da nije to samo zato što je naš dedo i naš babo bio musliman, nego što je to naše opredjeljenje. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah je naš životni princip koji smo prihvatili, naši prihvatili kada nas je Allah Dželešanuhu stvorio, kada je upitao nestu pelopisku, naši ljudi su rekli da bome, da, ti si naš gospodar Allah Dželešanuhu, mi slijedimo tvoje upute, klanjamo ti namaz, postimo ti Ramazan, obavljamo ti hač i slijedimo sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Budimo ponosni i zadovoljni i nemojmo se kriti. Ne bojmo izbjegavati da kada nam čestitaju Krismis, a to se dešavalo ovih dana, siguran sam mnogim od vas i svima, da mi kažemo hvala. Ne smijemo reći hvala harama ili to, zato što to nije naš prav. Uz svo poštovanje prema onima koji to obilježavaju. Ako ćemo reći da ima 2 milijarde kršćana u svijetu, ima 5 milijarde onih koji nisu kršćani, ne treba njima čestitati Krismis kao što mi i tih ostali ne čestitamo Bajramu, Bajramu, čestitamo. Hoću da kažem ovo, držeći se principa Kur'ana, kuli ajmu kabiru, la abudu ma ta'budu, la etnu abidu ne ma abu, la etnu abidu ma abu, la etnu abidu ne ma abu, neko mi je što je. Reci, kaže nam se, reci, ovi nevjernici, la a'budu ma ta'budu. Ja ne vjerujem ono što vi vjerujete. Ja vjerujem da je Isa alejhisselam jedan od Allaha poslanika, koga mi volimo i cijenimo jer nam Allah Dželešanuhu u toga rekli. I kaže, la tufarriqu bejna ahadin min rusulihi.
mi ne pravimo razliku među poslanicima. Između Musa, Isa, Ibrahima, Isa i svi predvodnih poslanika do posljednjeg poslanika Muhammeda, Isa, ne pravimo razliku. Svi su oni Allahovi poslanici. Allahovi šano odabrani da prenesu uputu, tevhid, vjerovanje u jednu jedinu. Ali mi ne vjerujemo na taj način. A vi vjerujete da? Dobro, vjerujete. Kaže, ali ja neću nikad vjerovati ono što vi vjerujete. Neću nikad prihvatiti da je, dakle, Isus Boži sin. Ne, on, konačno vjerovanje nije Boži sin. I onda se zaključak, ja neću vjerovati, zaključak, vama vaša meni moja vjerovanja. Vjerujte mi kao. Ali, ja sam danas govoreći govorio na mojim nevadijama, ako baš hoćete nešto da odgovorite, rečete God bless you. Allah vas je pobudio. Allah te pobudio, Allah te se smilovao. To je God bless you. Allah te se smilovao. Ili u najmanju ruku prešuti, ali nemoj ti izgovarati te riječi jer to nama ne dolikuje kao riječi. Molim Allah da šanu da uzmemo uputu i savjet i primjer. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je on naš učitelj najbolji. Mi nemamo bolje i ne treba nam bolje učitelj. Molim Allah dželešanu da njegovim uputama, primjerima i savjetima odgajamo naše generacije i da tako utičemo Allah dželešanu za to. Selam i vas i želim vam ugodno veče uz ilahije i zilje i kuranske ajete ovdje pozitiva. Selamu alaikum. Thank you.
I onda Hazreti Halima koja je otišla i onda se vratila
Jer je sve su beduinke uzele neke dijete, samo ona nije uzela dijete. Ona se vrati Muhammedu i uzme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao posljednji opcion, kao last call. I ona ide sa njim. I dvije godine bude s njim i onda kad je vidjela taj veličet Muhammeda alejhi ve sellema, onda od Hazreti Amine, njegove majke, tražila još dvije godine. Pa je četiri godine Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ko siroče bio sa tom beduinkom i nakon četiri godine se vraća svojoj majci i nedugo zatim njegova majka umire u njegovim rukama. Vraćaju se iz Medine, on imao 5 ili 6 godina i ona umire u rukama. I išla je sa svojim dajčom, sa njenim bratom i kaže, o dajča, šta ovo nije u redu sa mojom majkom? Šta se dešava ovo sa mojom majkom? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, čovjek koji je najboljeniji od Allaha dželešanuhu, je bio bez očinske i majčinske ljubavi kroz svoj život, kroz svoje djetinjstvo, ono što je najpotrebnije. U Engleskoj su nakon drugog svjetskog rata napravili, ovo govorim zato što je naša zemlja, zemlja šehida, zato što je naša zemlja, zemlja jatima, i to zato govorim jer je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i zato što je ova zemlja muhađira, a i Muhammed alejhi ve sellem je bio i jatim, i muhađir, i najvjerojatnije je bio šehid, jer ima teorija da je zbog otrova bio ubijen, jednog otrova kojega je jedna njima ostavila. U Engleskoj su nakon drugog svjetskog rata napravili eksperiment. Ostavili su djecu, malu djecu, bebe od 2, 3 mjeseca, 4 mjeseca, dali su im sve, samo im nisu dali ljubavi, nisu im dali dodira. Imali su najbolju klimu, najbolje dekice, pelene, sve to, ali samo im nahrane i onda bježe od njih. I mislili su da će vidjeti rezultate tog eksperimenta nakon 10, 20, 30 godina u ponašanju tih ljudi. Međutim, morali su prekinuti eksperiment, jer nakon već 2-3 mjeseca djeca su počela da poboljevaju i da umiru. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio bez ljubavi roditelja, bio jetim. Elem je jitke jetiman fe ava, zar nisi bio siroče pa smo ti mi utočište našli. Allah subhanahu wa ta'ala mu je bio utočište kroz čitav život. Bio je siroče čitav život. Došao je u godini da se ženi, malo je poznato. I zajedno se djevojko zainteresuo, zvala se Faketa. I ona ga je odbila, on je zaprosio, ona ga je odbila, zašto? Zato što je bio siroče. U to doba pleme je bilo sve. U to doba je pleme, nije bilo socijalne zaštite, nije bilo sudova, nije bilo policije, sve je bilo pleme. A on nije imao oca i bio je praktično hamanha, outcast, praktično je bio otpadnik od svoga plemena. Jedino imao amču, evo Taliba. I onda kad mu je dato da mu vodi, moramo da skratimo, poslanikov život je golema stvar. Ali govorim o ovom jednom momentu njegovog života koji je možda malo manje poznat, a to je i koji malo se manje naglašava, da je on kao siroče, on nije bio čovjek mržnje i gnjeva. Ljudi koji nemaju dovoljno ljubavi, ljubili koji nemaju dovoljno sreće od te roditeljske ljubavi, obično se pretvore u gnjeve ljude. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio primjer milosti. Bio je milost od početka do kraja. Hazreti Aisha, čuli smo, kaže, on je bio živi Kur'an. Kur'an počinje sa Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an počinje sa milosti i milosrdni. I Muhammed alejhi selam je bio učenje čitav život te milosti. Čitav život je bio učenje te milosti. I na kraju kad mu dolaze u neko doba, njegovi suplemenjaci kažu, odrekni se poslaniče tog poslanstva, daj da vjerujemo jednu godinu u naše bogove, jednu godinu tvog Boga, daćemo ti da budeš kralj, daćemo ti da budeš najbogatiji među nama, daćemo ti da, kako se zove, da imaš najljepšu ženu među, izaberi ženu koju hoćeš među nama. Kad su mu red došli s njim i kad je Ebu Talib, njegova posljednja veza s njegovim plemenom, njegov amidža rekao, sine, ovo je dobra, kako se zove, ponuda, prihvati ovo. Praktično kad mu je rekao, ostavit ću te i ja ako ovo ne prihvatiš, bit će ptica za ostrel. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zbog nas, zbog umeta Muhammeda, zbog njegovog umeta, rekao je da mi danu sunce u desnu, a da mi mjesec danu u lijevu ruku, ja se nikad neću odreći svoga Allaha dželešanu ni ove vjere. To je naš poslanik, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kad je bila, kad je trebao da ide na hudbu, da je održi džube, trebalo mu je džube, mačka je plakala i spavala na njegovom džubetu. Nije mačku htio da probudi, to je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Oličenje milosti.
kad su mu bacali baležu na njega, kad je klanjao pred kavo, kad su mu bacili utrobu u mrtve kamene, kad su bacili na njega i kad je doživio najveće poniženje i kad mu je došla kćerka Fatima sa 9-10 godina, da tu baležu, da tu uznutricu s njega skida svojim dobrim rukama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se molio za te iste ljude koji su to njemu učinili. I kad je bile su bitke i kad je zarobio neke od njih, kako ih je puštao, rekao je naučite 10 ljudi da čitaju, da pišu i slobodni ste. To je Muhammed, to je naša vjera. Gdje to ima u Ženevskoj konvenciji? 10 ljudi nauči da čitaju, da pišu i slobodan si o zarobljenici. I to je nakon tolikog zuluma i nakon tolike patnje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad su ga u Tajifu kamenovali, kad je Džibril Emin došao i rekao mu kojom god hoćeš kaznom da ih kaznimo, kaže Muhammed alejhi selam, ako je do mene nemoj da ih kaznimo. Ja se molim da neki od njegovih nasljednika budu u vjeri. I zaista danas su ljudi u Tajifu. Nikad zlo nije vraćao zlim, nikad nije bio poslanik mržnje, jer Allah Dželešanu nije Allah mržnje. Allah od svih svojih imena lijepi, ima sva lijepa njemu. Kulenu Allah, Arudu Rahman, recite Allah ili recite milostivi, a jema tadu ufalehu nasmahu husna, a makako ga zvali, njemu pripadaju najljepša imena. I od svih tih lijepih imena nijedno nije mržnja, draga braće i drage sestre. Wa Allah Dželešanu, Allah Dželešanu, Allah, gospodar, Bog, milosti. On prije što kaže da je Malik Jeumid Din, da je gospodar sudnjeg dana, 4 puta kaže da je milostivi, milostivi. 4 puta kaže, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim. 4 puta Allah Dželešanu govori o svojoj milosti. Zašto ovo govorim danas, draga braće i drage sestre? Prvo, zato što ljudi ne znaju poslanika. Ja gledamo, ljudi predstavljaju poslanika i našu vjeru svijetu kojem ona nije. Predstavljaju svijetu mržnje, a mržnja nije od Allaha Dželešanuhu. Od Allaha Dželešanuhu je milost. Ako imate merhameta u srcima vašim, to je od Allaha Dželešanuhu. Poslanik kaže, kad vidite da se mačka brine o mačetu, to je samo dio milosti Allaha Dželešanuhu. Svaka milost je od njega, svaki selam je od njega, svaki mir duboki u srcu našem posjećamo od Allaha Dželešanu. Ako nemamo taj mir, ako imamo nemir, ako imamo mržnju, ako imamo gnjev, ako imamo zlobu, ako imamo hased, ako imamo ljubomoru, zavist, ako to imamo u srcu, znajte, to nije od Allaha Dželešanu, to je od šetana pokleto. I oni koji se vode time, a kažu da to čine u ime Allaha, dođu i zakolju čovjeka nedužna. To nije naša vjera. I to je tragično da bio je Džingis Han, 20 miliona ljudi pobio. Bio je Tito Lek, možda još više. Bio je Hitler poblizu, ali niko nije rekao mi to radimo u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kako su to ljudi, ovo je ahiri zeman, posljednje doba, kad kaže ubijeni, Muhammed Aleyhisselam kaže, ubica neće znati zašto ubija, niti ubije ni zašto ubije. U onom Parizu čovjek prije 8 dana bio vlasnik bara. Bio imao bar, prodavao alkohol, prodavao žene, prodavao nema šta nije radio. Nakon 8 dana ide ovo neki džihad, neuzubillah. Nema pojma šta je naša vjera. Nema pojma o našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Mi se moramo vratiti izvornom putu našem. A taj izvorni put je bilo učenje, najbolje učenje bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Njegov je sav život bio milost i početak i kraj mu je bio milost. On kad u kabu dolazi, dolazi pognute glave i svima oprašta sve. Svima oprašta sve. I Hind oprašta i kaže koje god u kući Abu Sufjanovoj siguran je, koje god u kabi siguran je. Nakon svih poniženja, on pred samu smrt Hazreti Hureyre, Hureyre radijallahu anhu, kaže bio je gladan, imao dva kamena oko svog pojasa, u kamen jedan stavio oko svog pojasa, da malo pritisne stomak, da ne osjeti toliko glad. I pokaže to poslaniku, a poslaniku pokaže dva kamena oko svog pobarih pasa. O čemu to govori? Muhammed alejhisselam, pred kraj svog života, on je kraj svih kraljeva tamo, poglavica svih poglavica, emirul mu'minin, već priznato, nije sad to da on ima 2-3 ashaba, ima 100.000 ashaba u to dobu Muhammed alejhisselam. On je posljednji koji jede tu. On je najgladniji od sviju. Od najvećih siromaha Ebu Hurajre, on je bio siromašniji. Tu
To je poslanik, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On kaže kad bude da ona sirati čuprije, kaže neće, ilahe to govori, neće da uđe bez nas. On hoće posljednji da uđe u džennet. To je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed alejhi selam poslanik, Allahu poslanik milosti. I zbog toga ja gledam ono što se dešava sa našom omladinom. Imamo dva puta. Jedan je put droge, alkohola, jednog gafleta, nemara, džahlijeta, neznanja, a drugi put jednog totalnog ekstrema. Mi se moramo vratiti našem izvornom učenju, o izvornom učenju o poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Nije ovdje vrijeme sada da sve naučimo o poslaniku, ali bitno da osjećamo ljubav prema njemu. Jer hadis koji najviše obradovao poslanike je taj, kaže, došao jedan ashab Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "O poslanice, imam puno grijeha. Svašta sam nešto, nisam baš najbolji ni u čemu, ni u namazu, ni u postu. Sve mi nekako nije kako treba, ali volim Allaha i volim poslanika." Muhammed alejhi ve sellem je rekao: "Ljudi će na onom svijetu biti s onim koga vole." I taj je hadis najviše obradovao sve ashabe, su svi znali da ga vole. I zato mi moramo da razvijemo tu ljubav prema pravom poslaniku i zato imamo ovo takmičenje u, kako se zove, Huiz Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ja mislim da ste one knjige treba da kupite, da djeca uče da čitaju o poslaniku našem i da drugima govorite da čitaju o poslaniku našem i da mi učimo i učavamo život njegov i da se stalno nadahnujemo životom njegovim. I kroz ilahije, i kroz kaside, i kroz mehude, i kroz čitanje. Još jedan šortkat da vam kažem, još jednu, kako se zove, do dženeta. Najbrži i najlakši put do dženeta da vam kažem, koji sam ja otkrio kroz hadis, ali uvijek sam tražio najlakši put. Ali evo najlakši put da vam kažem, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, i da s time i završim, ko usvoji siroče, pa ga na najbolji način, na najljepši način odgoji, ko uzme siroće, pa ga uzme da ga nahrani, pa ga na najljepši mogući način odvoji, to dvoje, taj čovjek i ja ćemo u džennetu biti ovako i pokazuje svoje dva prsta, svoje ruke. Draga braćo, vratimo se našoj vjeri, vratimo se našem poslaniku, izvornom učenju njegovom, naučimo o njemu i podučimo druge. Nemojte da nam djeca lutaju, stradaju, da nas Allah dželešanu sve da nas svima oprosti, nas uputi. I halalite mi što sam možda malo duže. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.
صلوات الله عليك يا نبي.
muslimani. Na tvom kultu, te gavare, mi ćemo ti spomenjati sa islamom zadovoljni salavate na te dati. Na tvom putu, Muhammede, samo oni vjerni stoje. U svom srcu islam nose, samo se Allaha boje. Na tvom putu poslaniče, od istoka do zapada, rastu novi naraštaji, raste naša nova nada. Oh!
Yeah, the awesome.
Thank you.
Yes, sir.
صل وسلم يا رب على حبيبك وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين الفاتح.